odlukom ministra spoljnih poslova Republike Kazahstan, njegove ekscelencije Jarlana Idrisova, narodnom poslaniku Dragomiru Jekariću, uručen je najviši orden koji dodeljuje ovo ministarstvo. Orden Jekariću, inače članu poslaničke grupe prijateljstva Srbije sa Kazahstanom, dodeljen zbog velikog truda i rada, pionirskih napora u uspostavljanju diplomatskih veza Srbije i Kazahstana, kao i napora da u Beogradu bude otvoren prvi počasni konzulat te države. Počasni konzul Kazahstana u Srbiji je narodni poslanik Milan Kakarić, koji je ujedno i predsjednik poslaničke grupe prijateljstva naše dve države u srpskom parlamentu. U ime ministra Idrisova, poslaniku Kariću orden je predao ambasador Kazahstana u Budimpešti, njegova ekscelencija Nurbah Tuararević Rustemov. Ovo prestižno priznanje ustanovljeno je pre 15 godina i do sada ga je dobilo svega 70 zaslužnih pojedinaca. Kako je saopštio ambasador Rustemov, Kariću je orden pripao i zbog izuzetnih zasluga u razvijanju bilateralnih odnosa Srbije i Kazahstana, pre svega na unapređenju saradnje u oblasti privrede. Poslanik Karić je zahvalio na ovoj velikoj časti koju, kako je rekao, doživljava kao još jednu potvrdu ispravne spoljne politike Srbije koju predvode predsjednik i premijer Tomislav Nikolić i Aleksandar Vučić. Karić je još jednom zahvalio i na podršci Kazahstana prilikom glasanja o neulasku Kosova u UNESCO, podsjetivši da su naši evroazijski prijatelji prepoznali istinu podržavši nas u toj međunarodnoj organizaciji. Prema njegovim rečima, nastavit će narodnom diplomatijom da radi, gradi i unapređuje saradnju Srbije i Kazahstana na svim poljima.